Iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske od 22. juna, kada su se posljednji put oglasili po pitanju podsticaja, do sada nije bilo nikakvih konkretnih koraka po ovom pitanju, bez obzira što je prošlo već pola godine, saopštili su danas predstavnici Asocijacije poljoprivrednih udruženja Semberije. Oni su još jednom uputili apel resornom ministarstvu da uplati bar dio od ukupno 9,9 miliona maraka dugovanja za podsticaje za prošlu godinu. Dug iznosi 9,9 miliona konvertibilnih maraka. Danas je znači već 1. jul, isplata tog poslednjih, da kažemo, tih dugovanja se nažalost nije desilo, a ja sam svjedok i svi ostali koji žive na selu, poljoprivrednici, kako možemo primijetiti povećanu frekvencu vozila koji se bave mikrokreditnim organizacijama, bankama, jer jednostavno svima je jasno, došli su ljudi da naplaćuju svoje rate kredita, a poljoprivrednici su prinuđeni, ne mogu više ni da se snalaze. Pored toga, poljoprivrednici su izrazili zabrinutosti zbog nelojalne konkurencije kada je riječ o prodaji povrće i istakli da krastavac i paprika nikada nisu bili jeftiniji. Tu je i problem rasta cijene zakupnine na kvantaškoj pijaci. Bukvalno paprika, krastavac i ostalo povrće koje imate na kvantašu se daje u bescijenje. Danas je cijena paprike ispod otkupljivača, znači fabrika Sava što je nudila cijenu i to ispod njihove cijene je cijena. Danas na 30 feninga, 45. je fabrika Sava. Imamo problem sa nelojalnim uvozom, ljudi sa visoko subvencionisanom proizvodnjom ovdje mogu da plasiraju proizvode svoje bez obzira na sve. Radenko Ćuskić iz Crnjalova istakao je da iz godine u godinu smanjuje proizvodnju pšenice jer otkupnom cijenom ne uspijeva da pokrije troškove proizvodnje. Ove godine pod pšenicom je zasijao 10 hektara, a procjenjuje da je gubitak 100 maraka po hektaru ukoliko cijena pšenice ostane 30 feninga. Prosti razlog, ne možemo kukat ni na što, ali moramo se osvrnuti na pitanje cijene pšenice. Cijena pšenice otkupljivači su izašli sa cijenom od 30 feningi po kilogramu. Mi mislimo da je cijena pšenice minimalno trebala biti 32 feninga da bi nam pokrila neke određene naše troškove. S time što su se povećale razne bolesti i razne potrebe naše povećavaju cijenu proizvodnje pšenice, tako i mi moramo izgledati nezadovoljni uvijek sa cijenom, ali ne, mi nismo nezadovoljni, nego jednostavno to su troškovi koje mi moramo da pokrivamo. Iz ovog udruženja su također zatražili da rebalansom budžeta agrarni budžet bude od 6% kako je i predviđeno strategijom razvoja Bijeljine do 2023. godine.